Sigurno je da će sutra biti teška utakmica. Bosna i Hercegovina ima dosta kvaliteta u svom timu. Mi ćemo zbog svog statusa, rejtinga i grupe igrača kojom raspolažemo sigurno biti u poziciji favorita. Ovo nije odlučujući meč, ali jako je važan za obje reprezentacije. Sutra ko pobjedi, bit će u boljoj poziciji za utakmice u septembru. Sve ekipe koje igraju protiv Francuske uvijek imaju neki dodatni motiv da protiv nas pokažu svoje najbolje lice. Mi smo prvaci svijeta i to je normalno. Sutra igramo protiv dobrog tima sa nekim sjajnim pojedincima. Ipak mislim da će dosta toga od nas zavisiti. Nadam se da ćemo stići do 3 boda.